sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U protekla 24 časa Hrvatsku su pogodila dva zemljotresa jačine od 3 stepena po Richteru. Podaci su Evropsko-mediteranskog seizmološkog centra. U Jadranskom moru jutros je evidentiran zemljotres magnitude 3,5 stepeni na oko 40 km južno od ostrva Vis. Potres se dogodio u 6 časova i 33 minuta. Sinoć nešto pre ponoći dogodio se zemljotres na području Stona jačine 3,3 stepena po Richteru, a osjetio se na širom području Dubrovnika i delom u Bosni i Hercegovini.